Eto. A sredina ostaje prazna, a? A tu mogu da sipam malo ove, zbog pečenja. Aha. Ne mora, ali zbog pečenja. Sad, ovako to isečemo. Dobro. Put Nemanje Radulovića bio je brz i uspešan, pa je 2005. godine bio proglašen međunarodnim otkrićem godine na takmičenju Victoire de la Musique, a iste godine je dobio nagradu IDEM, Evropske asocijacije umjetničkih menadžera. Sad će još. Takođe je nazvan Sad će još, evo, preko. Da. 2007. godine. Nastupao je u To je četka. sa mnogobrojnim orkestrima širom Evrope i Azije, sarađujući sa istaknutim dirigentima Ako bude masna kao ona prva. Čunga, Kristijana Mandela. Pa ima dosta kajmaka, boga mi. Pa, 200 grama za ovoliko nije, nego možda zbog sira. Ili ovo što prskanje. Isaija Miletića, kao i oba violinska koncerta Felixa Mendelsona sa Praškim kamernim orkestrom, snimio je za diskografsku kuću Transact. Sa svojim ansamblima Džavoli Trileri i Double Sense, snimio je izuzetno zapažene izdanje za Decca Universal, kao Eto, to je sve. To je sve. Rerna se zagreva na 200 stepeni i kad se bude zagrela, onda se ubacuje pita. Ovo ćemo u sredinu da uvalimo. Ovo nije pravilo, nego kad ti ostane. Onda ga sipaš tu i to je to. Ohoho. Pa da. To je sve.